Predsjednik Češke upozorio je da Evropa mora početi deportovati lica za koja sumnja da su islamski radikali, jer, kako je naveo za češki tabloid, postoji realna prijetnja da Islamska država nakon poraza u Siriji i Iraku napravi bazu za teroriste u evropskim zemljama, konkretno u Bosni i Hercegovini. Ukoliko Islamska država bude pobjeđena u Iraku i Siriji, a nadam se da hoće, prijeti opasnost da će teroristi, osim toga što će se premjestiti u Afganistan, stvoriti kod nas evropsku terorističku bazu. Takva baza može da bude Bosna i Hercegovina s obzirom na nacionalni sastav. Ovakve ocjene Zemana negirali su domaći zvaničnici u Bosni i Hercegovini. Šef BH diplomatije poručio je kako u našoj zemlji postoje ljudi koji se vraćaju sa stranih ratišta i postoji opasnost od terorizma, ali to nije opasnost te vrste da Bosna i Hercegovina bude izdvojena. Mislim da takva ocjena ne stoji. Svjesni smo opasnosti, ali nismo mi nekakva baza u kojoj se svaki dan treba desiti nešto strašno. Imamo ovdje opasnost koja je otprilike na nivou opasnosti i u drugim europskim zemljama. Ministar sigurnosti naše zemlje Dragan Mektić nedavno je kazao da sigurnosne agencije prate 100 osoba koje se mogu dovesti u vezu sa terorizmom, te da je nad njima pojačan stepen nadzora. Inače, češki predsjednik nije prvi strani zvaničnik koji Bosnu i Hercegovinu vidi kao bazu terorizma. Slične ocjene je iznosila i hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović.